U redovnom kolu Beogradske zone domaći fudbaleri budućnosti u Zvečkoj ugostili su ekipu Baska. Pobjeda je bila ubedljiva, 6:1 za budućnost. Najsvetlija tačka ekipe bio je golman koji je debitovao u ovom susretu, Stefan Marković. Protivnik je dobar, mlad, kvalitetan ekipa Baska. Mi smo pružili maksimum, ono što nas traži. Trener Enes Malić je spremio ekipu baš super. Trenirali smo vredno, radno. Trudili se i ovaj pobjeda nam znači za dalje tog prvenstva. Pa evo da se zahvalim ovoj publici divnoj što je došlo u ovolikom broju, nas podrži i pruži nam ovakvu podršku i hvala. I nadam se da će Fudbalski klub Budućnost i u narednim utakmicama imati ovakvu podršku što se tiče navijača. Nakon odigranog 6. kola ekipa Budućnosti nalazi se na visokoj 4. poziciji na tabeli sa 12 osvojenih bodova. Naredni protivnik fudbalera iz Zvečke biće Turbina iz Vreoca. Utakmica je na programu 28. septembra sa početkom u 15:30.